I poštovani gledatelji, i poštovani gledatelji YouTube kanala Zenge TV, dobrodošli na novogodišnji turnir u Bosanskom Petrovcu. Igramo penale na turniru u Bosanskom Petrovcu za novu godinu. Svima želim sretnu i uspješnu novu 2017. Evo počinje taj turnir u penalima u Bosanskom Petrovcu. Prvi meč igre. Bosanski NK, NK Mladost, Bosanski Petrovac protiv Glasinca. Pa slijedi jedinstvo Troglav. Pa Sarajevo. Pa nam slijedi jedinstvo Troglav sa Sarajevo. Drugi tim Tomislavgrad, Turbe Željničar, drugi tim Trbosna Jajce, Ptičelka 2, Slavija Istočna Sarajevo, protiv Podgromića Sanski Olimpik, Sarajevo, Kozara i Jablanca Stolac. To ste utakmice. Mi smo da formalno nismo domaćini na ovom turniru. Eto, evo, da to sam, zbunio bi se odmah. Evo i. Crystal Palace, ja. Evo i to je to, sam se nađemo na stadion naš. Evo ga, Arena Laptop Gamers. Evo da ćemo, a evo, ovako. Evo, možemo. Ulazimo u izvođenje penala među Mladosti i Glasinca na turniru u Bosanskom Petrovcu. Dobro, još jednom. Psi, ajde. Prvi, šutam ja, penal. I, 1-0 vodi Mlado, zahvaljujući Arnesu Zajiniću. Sljedeći, šuta Milošević protiv Nerke. E, u sredinu, 1-1, Glasina daje gol. Naredni izvođač penala za Mladost je Zoran Zoka Mrđa. Zoka, pogađaj Zoka. 2-0 za Mladost, 2-1. Naredni izvođač je Milošević Ilinjer Miroslavljević. I za malo, Nerka je odbio leđima u gol. Naredni izvođač je Senadelić Puši. Puši, pogađaj, puši, 3-1, 3-2. Sledi Janjić za goste. 3-3. Naredni izvođač je Emir Albulić. Siguran je Emir Albulić. Sledi Tomašević. Ili Nerko. Nerko nije ništa odbranio. 4-4. Posljednji pet izvođač za naš tim je Belmin Mamukić. I pogađaj Belmin Mamukić. Belmin Mamukić sa ultra zajebanim naočalama. I posljednji je Obradović. Obradović. Pogađaj sjeboj Nerku potpuno. 5-5, idemo u drugu seriju. Sledi, evo Medin Hatić, Hatka, pogađaj Hatka, penal, lagano. Bravo za evo Medina Hatića, Hatku, pogodio svoj prvi penal. Sledi Krasić. Evo, opet je Nerko bio na lopti, nije uspio odbraniti, nažalost. Sledi, koga ćemo ovo da bude? Bobo Uzelac. Bobo Uzelac pogađa i Bobo Uzelac. Slobodan Bobo Uzelac pogađa. Promašio je. Mladost je u četvrtfinalu na domaćem turniru. Izbacili su Glasinac sa rezultatom 7-6. Vidimo se za nekoliko minuta na meču između jedinstva i Troglava. Do tada, doviđenja i prijatno.